buduće majke će pohađanjem ove škole naučiti kako da se pripreme za porođaj, bez straha i panike. Upoznaće se i sa prvim koracima materinstva, a posebno sa onim što ih čeka nakon porođaja. Učiće kako da doje i šta da rade ukoliko se pojavi određeni problem. Predviđena je obuka i za buduće očeve, koji će naučiti kako da pomognu trudnicama i kako da neguju bebu. Trudnice mogu da se upišu u školu koja se nalazi u ulici Zmaja Ognjena Vuka 19 i u Rumenačkoj 102. Prijavljivanje za pohađanje kursa je putem telefona ili ličnim dolaskom u Zmaja Ognjena Vuka u staroj zgradi svakoga dana od 12 do 18 sati i u Rumenačkoj na prvom spratu radnim danima od 9. Buduće mame koje će se poroditi u februaru mogu da dođu da se informišu o upisu.